Da li učestvujete u kakvoj izvršnoj vlasti, s obzirom da znamo da na čelima nekih gradskih preduzeća i dalje su vaši kadrovi, sekretarijata, ustanova, zbog čega su i dalje tu onda, ako je to sve tako? Ovo je naravno sve ovako kako smo rekli, što smo i dokumentovali i nadležne institucije su ukazale svoje, to su rekli zamjenik gradonačelnik i gradonačelnica, da oni imaju određenu vrstu problema koju će se nadati da će ona da se riješi, da je ovo tek prva godina mandata, da je tek prošlo 365 dana, ali znate li šta je 365 dana, recimo u privatnom sektoru ili bilo koju gdje je odgovorna vlast. U vezi vaše konkretno pitanja, u vezi nekih imenovanja koja i dalje nisu revanšistički smijenjeni, jeste zato što oni nemaju kadrovska rešenja za te funkcije. I trenutno jedino ti dijelovi sistema u lokalnoj upravi funkcionišu. Jedino to lokalno preduzeće ostvaruje dobre rezultate gdje je jedan od direktora iz vremena prethodne lokalne uprave. Isto tako jedan sekretarijat. I možete čuti upravo i u prethodnom sazivu Skupštine glavnog grada, odbornike tadašnje opozicije, današnje vlasti, koji su mnogo puta javno ukazali na dobar rad tih lokalnih preduzeća i lokalnih sektora u sistemu lokalne uprave, a znate li što je zanimljivo? Što ih nikad javno u lokalnom parlamentu u smislu glasanja nisu podržali, za razliku od nas. Vidjeli ste u ovoj prezentaciji da nigdje nismo spomenuli preduzeće Zelenilo d.o.o. jer smo upravo za to kadrovsko rešenje i glasali i dali smo jedan period u kojem neko može da isporuči rezultat. Za sad su ti rezultati adekvatni. Ukoliko ne budu, u narednih 365 dana sigurno će se i to preduzeće naći na jednoj od ovakvih prezentacija i presova. Tako da vidjeli smo u prethodnom periodu kako se postupalo prema kadrovima bivše lokalne uprave. Imamo brojne sudske sporove pred nadležnim sudovima koje ljudi lično vode kako bi zaštitili sopstvena radna prava. Podsjetit ću samo prije 3 godine, po istom mehanizmu, od strane, što je zanimljivo, iz tih ljudi koji se danas nalaze u sistemu lokalne uprave, a bliski su Vesni Bratić, čak na njenu čelu jednih od uprava, je pravnica koja je nelegalno preko 130 direktora osnovnih i srednjih škola širom Crne Gore otpustila. I to je nju preporučilo da vodi jednu od najodgovornijih uprava, upravu za imovinu, u sistemu lokalne administracije. Dakle, 130 izgubljenih sudskih sporova, nekoga je preporučilo da vodi sudske sporove u upravi glavnog grada, kako bi ih vjerovatno također izgubili, napravili štetu i građanima i glavnom gradu. E, to su njihovi kadrovi. Kad smo već pomenuli i zapošljavanje ostalo, konkretno nam samo kažite koliko ste zaposlili vi ljudi od momenta kad ste izgubili vlast do momenta kada ste predali vlast. Ali samo konkretno je broj to pomoći. Nemam te brojeve sad trenutno spremne i znam da je to jedno pitanje o kojima gradska uprava često govori, ali ću ih podsjetiti da je to upravo mnogo manji broj ljudi nego što je ova lokalna uprava samo zaposlila u jednom preduzeću Putevi d.o.o. preko 150. U upravi glavnog grada, u glavnoj zgradi, u službi gradonačelnice, u službi za međunarodne poslove, imate paralelne službe. Imate u sklopu službe gradonačelnice odeljenje za međunarodne odnose, a imate službu za međunarodne odnose. Ali dozvolite, dozvolite. Ako nemate konkretne podatke, hoćete li javno izaći sa konkretnim podatkom? Dozvolite da odgovorim na pitanje. Upravo ova služba za međunarodne odnose vodi je predstavnik Demokratskog fronta. I gradonačelnica ne vjeruje predstavniku Demokratskog fronta i onda ima potrebu da zaposli dodatne ljude u direkciji za međunarodne odnose, odeljenju, u svojoj službi. I onda da li ti jedni ljudi rade, ne znam, zastupaju glavni grad u odnosu na gradove koji su istočno orijentisani, a ova druga služba, odnosno gradove koji su zapadno orijentisani. I danas oni koji na taj način zapošljavaju, gdje im konkursi padaju, gdje imate svako malo inspekcijske nadzore, gdje imate rešenje inspekcija, govore o tome i dalje koliko je ko prethodno zaposlio. Opet ponavljam, neka objave te podatke, neka objave, a imam i sudski spor u vezi toga, u vezi jednog ugovora o dijelu, gdje sam rekao kako se biolog bavi pravnim poslovima u kabinetu gradonačelnice,
I danas ti ljudi imaju političkog principa i dostojanstva da govore o zapošljavanju. I opet ih pozivam. Neka oni objave. Da ne bude da je opozicija objavila. A hoćete li vi objaviti? A imali ste recimo u sistemu vodovod. U sistemu vodovod. U zadnje dvije godine smanjen broj zaposlenih. A u prethodnom periodu, samo provjerite koliko je novo zaposlenih u kabinetu izvršnog direktora. Gospodine Klikovac, hoćete li javno objaviti podatke koje sam vam sad... Procijenit ćemo, hoćemo li objaviti u skladu sa interesima građana Podgorice. Ne krijemo ih, javno su dostupni podaci. Imate shodno zakon o slobodnom pristupu informacijama, da pravo da se obratite svim upravama glavnog grada, svim lokalnim preduzećima, mi ćemo to uraditi i podvući crtu između dana kada je došlo do promjene lokalne vlasti u odnosu na neki od datuma. Kao što smo i podvukli crtu u vezi dugovanja preduzeća Čistoće u jednoj emisiji, kada smo došli od 1,4 miliona na 3 miliona duga, da je dug udvostručen. A predstavnici lokalne uprave, zamjenik gradonačelnika Rakčević, kada je obišao to preduzeće, rekao je da nikad bolja likvidnost preduzeća nije bila, da nikad manji dugovi preduzeća nisu bili i ono što mi saopštimo javno, bit će uvijek argumentovano i potkrijepljeno direktnim informacijama iz lokalnih preduzeća i uprave glavnog grada. Mi se ne bavimo pričama rekla-kazala, kao što se bavi naša politička konkurencija, nego uvijek imamo vrlo dokumentovano i u skladu sa zakonima ove države sve informacije koje podijelimo sa medijima. Kad ste spomenuli Čistoću, ko je odgovoran za stanje u Čistoći, kako je ostavljeno? Recimo, evo samo jedan ovaj podatak, od 31 kamiona, 14 je u funkciji. To su netačne informacije. A za vašu informaciju, prije mjesec dana bilo je ispravno ispod 9 kamiona. Oprema koja je nabavljena krajem decembra 2023. godine, tri su mašine nabavljene. Jedna od mašina je greškom rukovodilaca, umjesto goriva u tu mašinu, usuto je drugo sredstvo i nova mašina od 90.000 eura je stavljena van sistema rada tog preduzeća. Provjerili smo te navode u vezi mehanizacije od 30 kamiona i sl. Vrlo je zanimljivo da u fakturama tog preduzeća nemate fakture za opravku tih preko 20 kamiona koji nisu bili u funkciji. Šta to govori? Govori da su prvo, kako bi se sakrili svoju nesposobnost od građana Podgorice, govorili kako nemaju dovoljno mehanizacije da upravljaju stanjem otpada na teritoriji glavnog grada, pa su onda umeđu vremenu popravili tu mehanizaciju koja izgleda nije ni bila pokvarena, a onda imate situaciju da su u sljedećem periodu govorili da aktivisti Demokratske partije socijalista nelegalno odlažu otpad, pa kada su ustanovili da to nije tačno, onda su rekli građani su krivi. Građani su krivi što Denis Hot sa menadžmentom Čistoće ne upravlja adekvatno tim preduzećem, što je predstavio lažni program rada za 2024. godinu, što već nakon prvog mjeseca taj program je neostvariv. I zbog toga, naravno, da trebaju nadležni organi da reaguju i da sprovedu sve radnje koje su potrebne da se zaštiti interes radnika Čistoće, kojima neodgovorni menadžment planira da smanji zarade za 10%. I to je stavljeno. Takve navode nemam i dok ne budu zvanično nadležnih institucija Crne Gore takvi navodi provjereni i objavljeni ili od strane zvaničnika glavnog grada, a ne neformalnih informatora preko Twitter profila, i slično, onda ću ih komentarisati. A zašto ste kad se pominjali, recimo, komandira službe zaštite i spašavanja i rešenje koje je donijeto, zašto ste priskočili činjenicu da kažete da na to rešenje postoji pravo žalbe? Treći stav tog rešenja jasno kaže, a mediji su imali priliku da to vide na mom Twitter profilu, da žalba ne odlaže rešenje. To znači da je gradonačelnica dužna u roku od 3 mjeseca, da, 3 dana da zabrani rad. Sljedeća stvar, vrlo važna, jest da postoji bliska relacija između sekretarke za lokalnu samoupravu i ministra MUP-a gospodina Šaranovića. I vjerovatno će u narednom periodu da osvane rešenje ministra MUP-a, koje će biti suprotno rešenju inspektorke, čija je to profesija, cijeli svoj radni vijek u direktoratu u MUP-u.
Ali naravno, i u odnosu na to rešenje, nastavit ćemo našu političku borbu i pravnu borbu i zastupat ćemo vladavinu prava u odnosu na nelegalno imenovanje gospodina Blečića u VD stan. A u narednom periodu, nakon rešenja, podnijećemo i adekvatnu krivičnu prijavu u vezi tog imenovanja, pa ćemo da vidimo šta će reći specijalno državno tužilaštvo i nadležni sudovi u vezi konkretnog slučaja. Da li kolege, drugi novinari imaju dodatne pitanje? Izvolite. Hvala, Kusić iz televizije. Kako komentarišete što još uvijek nije imenovan zamjenik gradonačelnice i zakonom stavke Šarović? To je upravo najbolja potvrda kompletnog haosa u lokalnoj administraciji koji se dešava ovih godinu dana. Imate upravo jedno upražnjeno mjesto preko 6 mjeseci zamjenika koji je vrlo odgovorna funkcija u sistemu glavnog grada i koji treba da je odgovoran za koordinisanje lokalnih preduzeća. To govori o političkoj neozbiljnosti vladajuće većine da imenuju na tako jednoj odgovornoj funkciji lice koje treba da koordiniše unutar sistema glavnog grada. A takođe govori o tome da je lokalna vlast, odnosno na političkom nivou, potpuno nefunkcionalna i da oni ne mogu međusobno da se dogovore oko imena budućeg ili buduće zamjenice gradonačelnice Podgorice. Tako da je to samo potvrda da kadrovska politika na nivou glavnog grada ne postoji, da se glavnim gradom upravlja na jedan način bez ikakve vizije, niti kadrovske, niti razvojne, i da je ovakav jedan sistem zaista neodrživ i da treba što prije sazvati privremene lokalne izbore. Hvala. Imali ste brojna zapošljavanja u gradskim preduzećima, ta dupla odeljenja u kabinetu gradonačelnice, mnoge inspekcije, uprave za inspekcijske poslove, ipak tužilaštvo se ne bavi u našim nalogima. Imate li mišljenje zašto je to tako? Hvala na pitanju. Što se tiče rada specijalnog državnog tužilaštva u odnosu na lokalnu upravu, građani Podgorice bi zaista mogli da pomisle da je samo tužilaštvo vrlo pristrasno u odnosu na samu gradonačelnicu, jer podsjetit ću da imate prije nego što je gradonačelnica Injac postala gradonačelnica, imali ste nekoliko krivičnih prijava u vezi njenog rada u prethodnom periodu u Ministarstvu odbrane. Potom imate nekoliko krivičnih prijava od zaposlenih u sistemu glavnog grada i protiv gradonačelnice Injac i protiv sekretarke za lokalnu samoupravu, a nakon brojnih mjeseci, evo godinu dana, nemamo nikakvu radnju specijalnog državnog tužilaštva na čelu sa gospodinom Novovićem. Smatramo da je to jedan odnos specijalnog državnog tužilaštva takav da građani Podgorice sve više smatraju i sve više vjeruju da postoji jedan pristrasan odnos u odnosu na novu lokalnu vlast. Rekao sam vam kako je završilo 94.000 eura sa žiro računa glavnog grada na žiro račun opštine Zet. Toga novca uopšte nemate u budžetu glavnog grada, u planu budžeta. Nemate nijedan zakonski osnov takvu transakciju da izvršite, ona je izvršena. Ukazali smo nekoliko puta vrlo javno i pozvali specijalno državno tužilaštvo u vezi toga da reaguju. Specijalno državno tužilaštvo nije napravilo nikakvu reakciju u odnosu na zloupotrebu vjerovatno službenog položaja i činjenje štete budžetu glavnog grada. Sljedeća stvar jeste vrlo važna. Da vidimo da postoje određeni, mogli bi slobodno reći, građani pretpostavljaju da postoji određena vrsta političke pristrasnosti nekog iz specijalnog državnog tužilaštva u odnosu na brojna činjenja nove vlasti na lokalnom i na državnom nivou. Imate brojne krivične prijave protiv čelnika u CEDIS-u koje se i dan danas ne razmatraju, tako i na lokalnom nivou protiv brojnih direktora i lokalnih preduzeća i sekretarijata i direktora uprava, a onda imate juče jednu situaciju kada potpredsjednik vlade 5 sati prije hapšenja gospođe Perović objavljuje da će ona biti uhapšena. Pa naravno da građanin Podgorice
u vezi te teme može samo misliti da je unaprijed nešto politički određeno. I nama svakodnevno građani Podgorice dolaze u prostorije klub odbornika i govore o tome da bilo koju krivičnu prijevu oni da podnesu odnosu na upravu glavnog grada, unaprijed znaju da se ništa neće dogoditi, jer specijalno državno tužilaštvo u odnosu na ta lica ne reaguje. A najbolji primjer toga je 4 krivične prijeve protiv gradonačelnice za vrijeme kada je bila ministarka odbrane i kasnije. Ja pozivam specijalno državno tužilaštvo da reaguje prvo u vezi tih krivičnih prijava na nivou grada, iz prostog razloga kako bi povratili povjerenje građana Podgorice u sistem lokalne uprave i da se neke hipoteke iz biografije gradonačelnice i lokalne uprave raščiste. Ja vjerujem da će oni u narednom periodu dokazati svoju nevinost ukoliko tako dokazi kažu i sami postupak, jer je potrebno da građani Podgorice zaista imaju veći nivo povjerenja u odnosu na lokalnu upravu. A ne da imaju mišljenje da postoji određena relacija između nekoga u specijalnom državnom tužilaštvu i gradonačelnice, njenih zamjenika ili drugih direktora lokalnih preduzeća i lokalnih uprava. Hvala. Drugo pitanje. Izvolite. Prekjuče su odbornici SDA i SDP-a kazali da će pokrenuti inicijativu za smjenu gradonačelnice Ignjac zbog neusvajanja izvještaja o radu gradske uprave za 2023. godinu, koja je morala biti, koliko sam razumio, gotovo do kraja marta ove godine. Rekli su da će razgovarati s drugim opozicionim klubovima, ali i sa nekim delima vlasti. Pa pitanje je da li su razgovarali sa klubom odbornika DPS-a i imate li informaciju ko je to iz većine... Projektom Makla Parka na Koniku, koji je bio vaše predizborno obećanje, ste li ostavili svu dokumentaciju neophodno za mi nismo dobili mandat od građana da smo uvodili izborno obećanje, jer smo u opoziciji. Mislim da od ovog broja izbornih obećanja koja sam naveo u prezentaciji, možda je nešto upečetljivo skrenulo vašu pažnju, a ne ova predizborna obećanja koja mi nismo dobili priliku da realizujemo. Jer da smo dobili mandat građana, mi bismo to sasvim sigurno... To nije bilo za ove izbore, nego za prethodne, kada ste dobili... Dozvolite, ovo je preskonferencija s temom 365 dana ove lokalne vlasti u vezi samog akvaparka. Podgorica će dobiti vjerovatno akvapark u privatnoj svojini u blizini Knjaza, tako da Podgorica će dobiti taj akvapark. Tačno je da vjerovatno glavni grad nije realizovao direktno tu investiciju. Kao što znate, brojne investicije se realizuju od strane privatnog sektora na teritoriji glavnog grada i to je upravo jedna od posebnih tema ovog presa i generalno odnos lokalne uprave prema privatnom sektoru. Vidite da u Podgorici nemate nijednu ozbiljnu investiciju u ovih godinu dana da se desila na teritoriji glavnog grada, dakle da neko svojim kapitalom realizuje neku investiciju koja će imati, i da tako kažem, neku vrstu javnog interesa za građane Podgorice iz prostog razloga što lokalna uprava ne zna na koji način da postupa prema privatnom sektoru. Ono što je zanimljivo da vi niste imali nijedan biznis forum koji je organizovao glavni grad u prethodnih godinu dana, da niste imali nijedan ozbiljan sastanak sa bilo kojim stranim investitorom da je zainteresovan 1 euro da uloži u glavni grad. A to je upravo zato što lokalna uprava tretira privredu ukupnu Crne Gore, bez obzira kojoj političkoj profilaciji pripadali, kao neprijatelja razvoja glavnog grada. I zbog toga nemate investiciju u glavnom gradu i nemate niti novih radnih mjesta, niti nekih projekata koji su značajni za unapređenje kvalitete života građana Podgorice. I imate realizaciju kapitalnog budžeta od 4% u ovih 3 mjeseca. Da li još neko ima pitanja, ukoliko...